Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Predsjednik Rusije je putem video linka naredio da se fregata Admiral Gorškov, opremljena raketnim sistemima Cirkon, pošalje u vojnu službu. Putin je na ceremoniji izjavio da će Rusija nastaviti da razvija borbeni potencijal oružanih snaga i proizvodi perspektivno naoružanje, a također zahvalio stručnjacima odbrambene industrije koja je počela serijsku proizvodnju Cirkona. Danas imamo važan, ako ne i značajan događaj. Fregata Admiral Gorškov kreće u daleki morski pohod. Tu nema ničega neobičnog, to je uobičajena stvar, ali ovaj put je brod opremljen najnovijim hipersoničnim raketnim sistemom Cirkon, koji nema analoga. To je hipersonični sistem pomorskog baziranja, kao i drugim oružjem najnovije generacije, rekao je Putin tokom ceremonije. Cirkon je prva hipersonična krstareća raketa na svetu, sposobna za kontinuirani aerodinamični let sa manevrsanjem u gustim slojevima atmosfere uz pomoć sopstvenog potiska motora tokom čitave rute. Ona može podjednako efikasno da pogađa ciljeve na kopnu i na vodi. Rakete Cirkon mogu da dostignu brzinu do 9 maha, preko 10.000 km/h, a njihov domet je preko 1000 km. Planirano je da ovim raketama budu naoružane podmornice i brodovi.